ASA Vrbak DOO osnovali su ASA Eko DOO i opštine Lapovo, Batočina, Velika Plana, Rača i Despotovac u cilju implementacije modernog sistema upravljanja otpadom na teritoriji tih opština, propisanim strategijom upravljanja otpadom Republike Srbije. ASA Vrbak DOO počinje s uslugama sakupljanja otpada na području pet opština na proleće 2008. godine, kada će biti započeta izgradnja nove moderne deponije prema standardima Evropske unije. Trenutno, ovlašćeni predstavnici opštine Velika Plana posećuju građane na teritoriji ove opštine kako bi zajedno sa njima popunili upitnik o njihovom domaćinstvu. Trenutno radim anketu za iznošena smeća. Držim područje veterinarskog centra. Obilazim ulice. Do sada sam obradila oko 60 kuća. Znači, u svim kućama sam dobro prihvaćena. Ljudi su prezadovoljni ovim predlogom. Samo da to zaživi, znači da se smeće redovno izbacuje, a ne kao sada dva put mesečno. Ljudima na terenu objašnjavam da će kuća koja nema odgovarajuću kantu dobiti kantu, da će to biti efikasnije, da će bude povoljnije i u plaćanju i da će da nam bude čisti grad. Ovo je lepo što je opština organizovala da naš grad bude malo čisti. Da se redovno izbaca smeće. Ja mislim da će to za nas da bude mnogo bolje nego što je bilo. Trenutno su nam na terenu ekipe popisivača koji rade na stvaranju nove baze podataka o domaćinstvima i članovima domaćinstva po naseljima, jer će se novi sistem naplate zasnivati na obračunu po glavi stanovnika. U tom smislu smo organizovali popis stanovništva zajednički sa multinacionalnom kompanijom ASA, koja će upravljati deponijom koja će se nalaziti u Lapovu, i anketari trenutno idu i nose i određeni propagandni materijal i popunjavaju upitnike koji su napred definisani. Očekujemo da će baza podataka biti tačna i precizna i da ćemo na osnovu nje moći da se kasnije bavimo organizovanim i efikasnim prikupljanjem komunalnog otpada na području čitave teritorije opštine Velika Plana. Od ovog projekta, rukovodstvo opštine Velika Plana očekuje da na svojoj teritoriji napravi ekološki zdravu sredinu, a od građana se očekuje da popisivačima domaćinstava pruže svu neophodnu podršku.